Milorad Dodik najavio, ako inicijativa o imenu Republike Srpske bude pokrenuta, pored naziva ćemo dodati Zapadna Srbija. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da će na eventualnu inicijativu o promjeni imena Republike Srpske biti odgovoreno inicijativom da pored naziva Republika Srpska bude stavljena crtica i dopisano Zapadna Srbija. Dodik je istakao da zahtjevi, poput osporavanja imena Republika Srpska, iritiraju, iako su nemogući, ali da zabrinjava preglasavanje u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine gdje sjedi 3 stranih sudija i još 2 koji su bivši potpredsjednici Stranke demokratske akcije. Pokrenuli oni tu inicijativu, mi ćemo pokrenuti inicijativu da se pored naziva Republika Srpska stavi crtica i dopiše Zapadna Srbija. Ne da mijenjamo naziv, već da ga dopunimo ako već hoće da dopunjavaju. Ako hoće da idemo, ići ćemo do kraja. Sinonim za Republiku Srpsku može da bude samo Zapadna Srbija, rekao je Milorad Dodik u intervjuu za Beogradsku Politiku. Dodik je kazao da su mu prije 15 godina u Americi poturili papir u kome se tražilo preimenovanje Republike Srpske onako kako to sada traže. Da bude Republika Srba, Hrvata i Bošnjaka, dok su prije toga tražili da se bira jedan predsjednik Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine ističe da oni koji osporavaju ime Republike Srpske dobro znaju da bi pola ljudi otišlo kada ona više ne bi postojala. On navodi da je Sarajevo umislilo da su Srbi njihov glavni problem, dok je za Bosnu i Hercegovinu jedini ozbiljan partner Srbija i to ne samo zbog Republike Srpske. Otkad sam u Sarajevu, najmanje 6 puta su me zamolili za urgenciju na Vojno-medicinskoj akademiji. To je samo ilustracija upućenosti jednih na druge, što Srbija razumije, kaže Milorad Dodik. On ističe da situaciju treba smirivati, napominjući da su potrebni najbolji mogući odnosi. Kada je riječ o Komisiji za Srebrenicu, na čelu sa izraelskim istoričarem Gideonom Grajfom, Milorad Dodik kaže da je prethodni izvještaj bio nametnuta priča visokog predstavnika nastala pod ozbiljnim pritiskom. Kako je moguće da je taj izvještaj iz 2004. godine obuhvatio 7 dana jula 1995. godine bez ijednog stradalog Srbina? To je ekskluzivistički dokument napravljen samo da pokrije politike tog vremena. Da bi se razumjela dešavanja u Srebrenici u cjelini, mora da se sagleda širi period. Lažni i netačni izvještaj korišten je kao činjenica za međunarodne sudove koji nisu imali drugih dokaza, kaže Milorad Dodik. On ističe da u komisiji na čijem je čelu Grajf nema ljudi iz Republike Srpske, već su tu strani autoriteti koji nisu spremni da žrtvuju svoj ugled i nisu tražili nikakve posebne naknade za to što rade. Kada strani eksperti utvrde šta se desilo, naša vlada će prihvatiti šta god oni napišu, poručuje Milorad Dodik. Govoreći o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik ističe da u Bosni i Hercegovini, pored kako kaže, antiustavne prakse, te postojanja institucija na nivou Bosne i Hercegovine kojih nema i nisu predviđene Ustavom BiH, postoji i neustavno ponašanje. Takvo je, kako je ukazao, i formiranje vijeća ministara, gdje je potrebna tek formalna koordinacija, ali neki prave velike strategije. On smatra da se zato došlo u situaciju degradacije sistema koji je kreiran u nastojanju da se Bosna i Hercegovina napravi unitarnom zemljom i zato sve tamo stoji. Prema njegovim riječima, tako se akcioni plan za članstvo u MAP-u proglašava pitanjem biti ili ne biti, a riječ je o operativnom pitanju o kom treba razložno odlučivati, a ne u atmosferi života i smrti. Mi smo tamo sigurno vlast, a ko će biti s druge strane, vidjet ćemo. Kada smo koncipirali politike, a naši partneri su razumjeli tu priču, rekli smo da će od 5 delegata u Domu naroda Bosne i Hercegovine, njih 4 ići iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata i tako je i bilo, rekao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik.